Pršut je vrhunski delikates, bogate gastronomske istorije, ujedno i zaštićeni proizvod u Crnoj Gori. Uslovi neophodni za fazu zrenja podrazumijevaju temperaturu prostorije od 15 stepeni Celzijusa, sa vlažnošću od 50% do 70%. Pršut je sigurno delicija koja je možda jedinstvena po svom karakteru, da što je stariji to je bolje. Znači, dešava se da ima pršuta u Španiji koje po 6-7 godina i samo dobijaju na cijeni i na kvalitetu. Naš pršut po specifikaciji trebao bi da bude stariji od godinu dana i on poslije godinu dana ima otprilike neke najbolje karakteristike. Na Novosadskom regionalno najvećem poljoprivrednom sajmu crnogorski pršut dobitnik je više od 80 zlatnih medalja. U svakom tom ocjenjivanju učestvuje jedan broj ljudi, znači komisija koja na svom jednom tanjiru dobije samo onako nekoliko feta pršuta i oni za tu pršutu daju razne kvalifikacije, ocjenjuju boju, miris, ukus, izgled i tako dalje. I tako se boduje taj proizvod i tako dobijaju za sve proizvođače. Onaj proizvod koji dobije bodova više od 80 kvalifikuje se kao zlatna medalja. Saradnja sa Ministarstvom poljoprivrede postignuta je kroz IPART program, koji je za ovu industriju značajan, i njegovom implementacijom unaprijeđen je način proizvodnje sa težnjom da se dostigne evropski nivo. Sa druge strane, prema lokalnim vlastima, preduzetnici su uputili drugu vrstu zahtjeva. Jednostavno, nemamo radne snage, a pogotovo svaki podsticaj iz opštine je išao preko birova, a na birovu nema te kvalitetnu radnu snagu koja bi radila u našim industrijama. Posao proizvodnje pršuta je sezonskog karaktera, a nabavka sirovina za cjelogodišnje potrebe traje svega 4 ili 5 mjeseci. Stoga proizvođači nerijetko posežu za kreditnim sredstvima, dodatno podstaknuti i njenim gotovo 100% poskupljenjem u odnosu na prethodni period. Sirovina se najviše nabavlja sa zapada, znači to su Holandija, Njemačka, Belgija, Mađarska, Italija i Španija. Klaster godišnje proizvede preko 350.000 pršuta, od čega se izvozi 30%, a 70% završi na domaćem tržištu. Konačni cilj proizvođača je plasiranje ovog tradicionalnog proizvoda na tržište Evropske unije, tačnije u zemlje porijekla sirovine.